Crvena zvezda ima problem na poziciji 5, pošto Miroslav Raduljica i Ognjen Kuzmić nisu u zadovoljavajućoj formi, a povređen je Hasan Martin. Zato je Amerikanac Marvin Jones navodno na vrhu liste potencijalnih pojačanja Crvene zvezde. Amerikanac trenutno nastupa za Hapoel Holon i igra na poziciji centra, visok 213 cm, a pominje se da bi u crveno-beli tim mogao da dođe kao zamena za povređenog Hasana Martina. To je potvrdio i poznati novinar Mateo Andreani. Jones je u Evropu stigao 2017. godine i igrao je za Kolosa Rodosa. Potom je igrao za Petrol Olimpiju, Sokar, Krku, Prometeas, Peristeri i PAOK, a malo pre dolaska u Izrael proveo je u Portoriku.